Zahvaljujući dobroj saradnji opštine Šid sa nemačkom humanitarnom organizacijom ASB i nemačkim ministarstvom spoljnih poslova, i ove godine je realizovan projekat stabilizacija konflikata i prevencija kroz promociju zapošljavanja i tehničke podrške Romima i organizacijama u Srbiji. Cilj je da se kroz ovaj vid pomoći pruži podrška socijalno ugroženom stanovništvu pri osnivanju samostalne delatnosti. Među 6 korisnika koji su potpisali ugovor su i sestre Emilija i Tamara Dumitrović iz Šida, kojima je uručena oprema za frizersko-kozmetičarski salon. Otvorit ćemo zajedno frizerski salon, bit će i kozmetički i frizerski. Eto. Evo, dobili ste opremu, koliko je ovo za vas značajno i koliko će vam značiti ovako oprema? Pa jako nam znači, ubrzalo je, eto, samo to da što pre otvorimo i da odmah krenemo sa radom. Ovim počinjem svoj biznis, skoro sam završila kurs i pošto sam završila za kozmetičara, pa planiram da napravim kozmetički i frizerski salon zajedno. Podršku kroz ovaj program dobila je i jedna romska organizacija koja će uskoro početi sa radom. Ovakav vid pomoći od velikog je značaja za stanovnike Šidske opštine. Ovom projektom aktivnosti koju je naša opština sa partnerskom organizacijom ASB iz Nemačkom organizacijom iz Beograda uradila, podijeljeno je 6 grantova, čija je pojedinačna vrijednost nekde oko 2.500 eura, gdje je opština učestvovala sa nekih 25% u svakom grantu, ali pored toga podijeljeno je jednoj nevladnoj organizaciji, što nam je posebno drago. Prvi put imamo romsku nevladnu organizaciju, podijeljen je jedan popričan paket opreme za kancelariju za njihov rad i nadam se da će počeo od ove godine oni organizovano, da kažem, učestvovati u svim onim aktivnostima koje su neophodne za podizanje standarda života Roma u našoj sredini. Kad je u pitanju ovaj projekat, za ovih 6 naših korisnika, stvarno želim se zahvalim ASB organizaciji koja je od drugu godinu zaredom, ulazimo u treću godinu projektne aktivnosti i 99% ćemo nastaviti. To je naše opredeljenje, što na ovaj način tim, nažalost, marginalizovanim grupama, slabo vidljivim grupama, Romima i svima ostalima, omogućuje da dođu do tog nekog startupa kroz ovaj grant, da započnu svoj biznis, da izađu na tržište kako bi živjeli svog posla. Projekat se svake godine obnavlja, tako da mi već imamo saradnju sa opštinom Šid onako poprilično dobru. I zaista, kao i proteklih godina, mogu samo da ih pohvalim kao pouzdane partnere i kao ljude koji umeju da prepoznaju priliku i koji su zaista dosta doprinjeli tome da se ovaj projekat uspešno realizuje i da se ovi grantevi podele onima kojima su potrebni. Sestre Dumitrović savladale su praktičnu obuku, a salon će otvoriti u okviru svog domaćinstva.